namještanje, iako čak ni prezentaciju nemam, malo je teže s papirima se snaći nego sa digitalnim tehnologijama na koje smo se već svi navikli. Svakako najprije dobar dan svima, čini mi izuzetnu čast i zadovoljstvo da vas pozdravim prije svega u svoje lično ime, a svakako ispred Centra za klimatske promjene, prirodne resurse i energiju. Već sam rekla da mi čini veliku čast i zadovoljstvo ne samo da vas pozdravim, već prije svega što učestvujem na ovakvom jednom događaju gdje je pokrenuta tema koja ne samo da je važna s aspekta činjenice da je dio jedne od navedenih misija Evropske unije kojima je obuhvaćena i naše države, već zbog činjenice što bojim se da je prirodnom resursu, važnom prirodnom resursu kao zemljište posvećena nedovoljna pažnja i prioritet koji on de facto zaslužuje ovdje kod nas u Crnoj Gori. Tako da debate i diskusije ove vrste, ovog karaktera i u ovakvom ili sličnom sastavu su više nego dobrodošle. U tom smislu još jednom zahvalnost Food Hubu, dakle Centru izvrsnosti Univerziteta Donja Gorica na sjajnoj inicijativi, uvijek inovativni, uvijek inspirativni u skladu sa evropskim trendovima, dakle da se blagovremeno i pravovremeno svi informišemo u odnosu na ono šta nas čeka kao sutra i punopravnu članicu Evropske unije, što bi trebalo već sada da implementiramo u našoj praksi, ne samo zbog ispunjavanja te famozne evropske agende, već prije svega zbog unapređenje kvaliteta života nas kao građana Crne Gore, ali uopšte ukupnosti stanja javnog zdravlja. Dakle, ja sam već rekla na samom početku da nemam PowerPoint prezentaciju, što možda ovog puta smatram i nekom vrstom prednosti, tako da slobodno ukoliko postoji u bilo kom momentu tokom ovog kraćeg izlaganja koje ću imati potreba da me prekinete, smatrate da negdje treba nešto dodatno pojasniti, više bih bila nego zadovoljna da na taj način možda oblikujemo i današnji dijalog i cjelokupnu ovu komunikaciju činimo interaktivnijom. Dakle, ono na što sam ja željela i na što ću se osvrnuti tokom ovih 10 minuta izlaganja jesu neke, da kažem, 3 cijeline. Prva bi pošla od sagledavanja, dakle, važnosti zemljišta kao posebnog prirodnog resursa. Osvrnula bih se na ono što je i profesorica Mastilović već govorila vezano za stubove Evropskog zelenog sporazuma i nečega što jeste zelena agenda za Zapadni Balkan, što je itekako relevantno za nas ovdje u Crnoj Gori. I svakako fokus bi na samom kraju stavila na samu Crnu Goru, stanje u Crnoj Gori, kako na terenu, tako i u zakonskom okviru. Evo čuli smo od gospođe Radulović-Bošković iz ministarstva da stanje u zakonodavnom okviru zahtjeva, dakle, neka značajnija unapređenja i svakako vrlo zanimljiva prezentacija od profesorice Đurović vezano za, vidjeli smo ove ni malo prijatne podatke i rezultate istraživanja vezano za stanje zagađenja vazduha u jednoj industrijskoj lokaciji kao što su naše Pljevlja. Dakle, generalno kada je riječ o zemljištu, ako analiziramo i konsultujemo najrazličitiju literaturu i teoriju iz oblasti prirodnih resursa, negdje možemo da naiđemo na definiciju po nekim autorima da je zemljište obnovljiv resurs, a po nekima da je on neobnovljiv resurs u zavisnosti od definicije od koje se polazi. Dakle, oni autori koji smatraju da je zemljište obnovljiv resurs, smatraju da je on obnovljiv resurs jedino pod uslovom da se njima upravlja na adekvatan način, odnosno da se erozija, degradacija zemljišta ostvaruje po stopi koja je mnogo niža u odnosu na stopu njegove prirodne revitalizacije i regeneracije i u tom slučaju je jedino isključivo obnovljiv, a sa druge strane većina autora smatra da zemljište jeste neobnovljiv resurs. Ja bih na samom kraju ovog mog izlaganja saopštila neki moj stav u odnosu na to gdje bi zemljište, imajući u vidu sadašnje stanje životne sredine, prije svega na globalnom nivou trebalo bez sumnje klasifikovati.
Negdje, da bi se najlakše zapamtilo šta je zemljište, veoma često se može čuti da je zemljište koža planete Zemlje. Dakle, najveći organ koji zahvata planetu Zemlju i samim tim definitivno ne samo da je važno za zdravlje planete, već je važno i za zdravlje svih nas kao stanovnika planete Zemlje. Dakle, važno je za 8 milijardi koliko nas trenutno ima na planeti Zemlji i mislim u odnosu na ljudsku vrstu, a svakako i desetine miliona najrazličitijih biljnih i životinjskih vrsta koji takođe kohabitiraju s nama na planeti Zemlji. Zdravo zemljište je osnov održive proizvodnje hrane, kao što znamo, on je osnov smanjenja karbonskih emisija, karbonskog otiska, osnov očuvanja i konzervacije biodiverziteta, ali svakako i zdravo zemljište je jako važno za smanjenje rizika od najrazličitijih prirodnih katastrofa, od suša, poplava, erozija i tako dalje. Iako sve to znamo, iako je sve to napisano u teoriji, u praksi se ostvaruje i svjedoci smo jednom suprotnom trendu. Dakle, u praksi imamo situaciju da se degradacija zemljišta na globalnom nivou dešava po stopi koja je bez sumnje alarmantna. Čak 1/3 zemljišta danas na svjetskom nivou je degradirana, a zagađeno zemljište znači, odnosno degradirano zemljište znači zagađene ostale segmente životne sredine, vodu, vazduh, smanjenje kvaliteta usjeva, dovodi do nestašice hrane i ekonomske nestabilnosti koje može da vodi u neke vrste drugih sigurnosnih i bezbednosnih izazova. Ono što jeste posebna karakteristika zemljišta jeste da bez obzira na to kojom privrednom djelatnošću i aktivnosti se bilo ko od nas bavi, dakle da li se bavimo građevinom, energetikom, industrijom, poljoprivredom, turizmom i tako dalje, svima nam je potrebno zemljište. Znači, zemljište bez sumnje jeste uslov bez kojeg se ne može u realizaciji bilo koje ekonomske i privredne aktivnosti. Upravo iz tog razloga je kao prirodni resurs pod ogromnim pritiskom i crpljenjem iz najrazličitih izvora, a sa druge strane ono je itekako ograničeno u ponudi i veoma teško tehnologija može stvoriti novo, bukvalno rečeno, zemljište. Ukoliko pođemo od onoga, makar mi koji se bavimo ovom problematikom zaštite životne sredine i klimatskih promjena, što se danas smatra ključnom sistemskom krizom, dakle dvojnom krizom, a to je istovremeni rapidni gubitak globalnog biodiverziteta i eskalirajuća klimatska kriza i sve veće negativne i štetne posljedice i efekti klimatskih promjena čim smo svjedoci, slobodno tu možemo reći da zemljište se javlja u jednoj dvojnoj ulozi. S jedne strane, zemljište itekako može, ukoliko je zdravo, da ublaži posljedice klimatskih promjena, a sa druge strane, ukoliko je degradirano, ukoliko je oštećeno i ukoliko dolazi do konstantne erozije zemljišta, može da dodatno pospješi štetne i negativne efekte klimatskih promjena. Prema najnovim podacima, skoro 1/4 gasova sa efektom staklene bašte potiče od eksploatacije zemljišta i upravo tako eksploatisano zemljište koje je degradirano, koje je bilo pod uticajem snažne erozije, prije svega zbog intenzivnih poljoprivrednih praksi, na kraju ima smanjenu svoju sposobnost da apsorbuje gasove s efektom staklene bašte, dominantno ugljen dioksida, što dovodi do ubrzanja klimatskih promjena i tako se taj ciklični krug i spirala ponavlja. Kada je riječ o drugoj sistemskoj krizi koju sam pomenula, pored klimatskih promjena, dakle značajan gubitak globalnog biodiverziteta i ukoliko se u najnovijim izvještajima Evropske komisije Ujedinjenih nacija pogleda koji su to ključni uzročnici gubitka biodiverziteta, bez sumnje je promjena namjene zemljišta, jedan od ključnih uzroka koji dovodi do rapidnog i značajnog gubitka globalnog biodiverziteta. Prema studiji koju su radili profesor Konstance i saradnici, procijenjeno je da je u periodu od 1997. Do 2011. godine godišnje na globalnom nivou izgubljeno u uslugama ekosistema. Dakle,
ekosistemskim uslugama oko 4 do 20 biliona dolara, dakle 4 do 20 hiljada milijardi dolara zbog promjene zemljinog pokrivača, dok procijenjeni gubitak od degradacije zemljišta iznosi 6,3 do 10,6 biliona dolara. Veliki dio promjena u korišćenju zemljišta u posljednjih nekoliko vjekova, ajde tako da kažem, od početka 20. vijeka na ovamo, već smo ušli dakle u drugi vijek koji znači rapidan gubitak biodiverziteta i eroziju i degradaciju zemljišta. Odnosi se na proširenje usjeva i pašnjaka. Uvažene prethodnice su manje više i dotakle se te teme, koji trenutno čine čak 1/3 ukupne zemljine površine. Ujedinjene nacije su u okviru decenije obnove ekosistema, dakle to je ova dekada u kojoj danas živimo, 2021-2030 godina, procijenile da bi obnavljanje 350 miliona hektara degradiranih pejzaža do 2030. godine moglo donijeti ekonomske benefite, odnosno ekonomske koristi u monetizovanim vrijednostima od 9 biliona američkih dolara i dodatno bi to sve moglo da smanji značajna skladišta ugljen dioksida u atmosferi. Sada, vezano za ovako malo da se spustimo sada na ovaj evropski nivo i ovaj evropski zeleni sporazum, već je profesorica Masilović rekla da se evropski zeleni sporazum sastoji od nekih 8 ključnih stubova koji čine ovaj sporazum i manje više zemljište ima značajnu ulogu u svakom od njih, ali negdje postoji nekoliko najvažnijih strategija koje direktno targetiraju upravo zemljište i preslikavaju se i, kao što sam već na samom početku rekla, i na zelenu agendu za Zapadni Balkan koja je relevantna za našu državu. U tom smislu odmah bih pomenula akcioni plan ka nultom zagađenju vode, vazduha i zemljišta koji je usvojen 2020. godine s ciljem da sa jednom vizijom nulte zagađenosti Evropske unije do 2050. godine, dakle vizije razvoja Evropske unije bez toksičnosti do 2050. godine, dakle sa emisijama zagađenja samo u onoj količini i onim granicama koje se ne smatraju štetnim po zdravlje i prirodne ekosisteme. Druga važna strategija, odnosno dokument, jeste strategija šuma do 2030. godine, koja prije svega u toj strategiji Evropska unija na neki način dizajnira nove poslovne modele koji nagrađuju upravljanje zemljištem koje ne škodi klimi, dakle takozvanu niskokarbonsku poljoprivredu koja stvara nove mogućnosti za produktivnost rada i prihode poljoprivrednika. Ovom strategijom je eksplicitno zabranjeno da se za izvore biomase za svrhe proizvodnje energije koriste netaknute šume, trestišta i močvare. Zatim dolazimo do strategije zemljišta, koja vrlo direktno navodi da je zemljište suštinski ekosistem koji sadrži više od 25% svih živih organizama na planeti Zemlji i u ovoj strategiji Evropska unija je postavila viziju da do 2050. godine svi zemljišni ekosistemi u EU, dakle u sadašnjih 27 zemalja članica Evropske unije i svim onim državama koje u međuvremenu postanu punopravne članice, budu zdravi i otporni i mogu da obezbijede krucijalne ekosistemske usluge. Ova strategija zemljišta Evropske unije procijenila da degradacija zemljišta stvara troškove ekosistemskih usluga od oko 38 miliona eura godišnje, a samo erozija košta evropske poljoprivrednike 1,3 milijarde eura godišnje. Svakako tu je i strategija adaptacije na klimatske promjene i ono što bih posebno željela da istaknem jeste da je u avgustu 2020. godine Evropska komisija stavila na javnu raspravu, odnosno dala je na javne konsultacije nacrt zakona o zdravlju zemljišta. Znači, kako bi po prvi put, otkad postoji pravna tekovina Evropske unije, znamo da se ona u oblasti životne sredine razvije negdje od početka 70. godina na ovamo, dakle prvi put u zadnjih 50 godina je Evropska komisija izradila
nacrt zakona o zdravlju zemljišta sa jednim osnovnim ciljem, a to je da se zaštiti zemljišta da pravni okvir koji odavno uživaju voda, vazduh, morski biodiverzitet i ostali segmenti životne sredine. Dakle, taj zakon je još uvijek u fazi nacrta, dakle, ta njihova direktiva, odnosno taj dio evropskog acquis, odnosno pravne tekovine, i kada postane, odnosno bude usvojen od strane Evropskog parlamenta, i tekako će biti relevantan i za sve nas u procesu pristupanja EU. Ovaj dio priče vezan za ove strategije, ono što Evropa danas i tekako intenzivno radi, makar na dijelu strateškog i zakonodavnog usklađivanja i pokušaje da se nekim novim i strožim propisima zaustavi rapidni gubitak biodiverziteta i svi suočimo sa, svi postanemo dio borbe protiv klimatskih promjena. Svakako bih pomenula strategiju za koju svi znamo, a to je strategija od farme do viljuške, dakle produkt Evropskog zelenog sporazuma, veoma poznat svima nama koji se bavimo ovom materijom, koja je prije svega nastala kao rezultat uvažavanja činjenice da proizvodnja hrane i dalje zagađuje vodu, vazduh i zemljište, doprinosi gubitku biodiverziteta i klimatskim promjenama, troši ogromne količine prirodnih resursa, ali sa druge strane imamo jedan paradoks, a to je da se i dalje na globalnom i evropskom nivou troše i bacaju ogromne količine hrane. U tom smislu Evropska komisija predstavila upravo ovu strategiju i pokrenula je debatu o svim dijelovima lanca ishrane i otvorila put dostizanju principa i postulata cirkularne ekonomije, održive politike hrane duž čitavog lanca vrijednosti, dakle od proizvodnje hrane, potrošnje hrane i otpada od hrane i smanjenju uticaja na životnu sredinu sektora prerade i distribucije hrane, tako što će se sve relevantne mjere i aktivnosti uvesti i sprovoditi u oblastima transporta, pakovanja, skladištenja i otpada od hrane. Apropo ove strategije, snažno se zahtijeva povećanje površina ne u Evropskoj uniji, koja će biti pod organskom poljoprivredom i u okviru čega bi trebalo razviti inovativne prakse za zaštitu usjeva od štetočina i bolesti. Negdje je cilj da evropska hrana postane takozvani zlatni standard održivosti. Konačno, strategija od farme do viljuške će također nastojati da stimuliše održivu potrošnju hrane i promoviše cjenovno pristupačnu hranu za sve. I uvezena hrana koja nije u skladu sa standardima, relevantnim ekološkim standardima Evropske unije, nije dozvoljena na tržištima EU, što je svakako važno za sve nas ovdje u Crnoj Gori da znamo i budemo svjesni svega toga. Sad, kada je riječ o našoj državi i o perspektivi, kao što nam govori i radi naslov ovog našeg panela i diskusije, dakle, u skladu sa rokovima iz ovog Evropskog akcijnog plana nultog zagađenja, dakle ovog dokumenta koji sam kao prvog pomenula, tu će naša država morati da integriše zaštitu zemljišta u sve ostale oblasti politika koje su relevantne za njegovu upotrebu, a malo prije sam rekla da i tekako zemljište je relevantno u svim ekonomskim aktivnostima, u svim privrednim djelatnostima, tako da donosioci politika, bez obzira da li se bave energetikom, industrijom, turizmom, poljoprivredom ili bilo kojom granom, i tekako će morati, ukoliko želimo da inkorporiramo Evropski akcioni plan nultog zagađenja, morati da tretiraju zemljište na način na koji ono de facto mora da bude tretirano i da se negdje prepoznaju najbolji primjeri zaštite zemljišta od zagađenja i od njegove degradacije. Mi smo kao država 2007. godine sukcesijom postali članica UN konvencije o degradaciji zemljišta, UNCCD,
I po tom osnovu smo 2 puta za redom do sada imali na snazi izrađen nacionalni akcioni plan za borbu protiv dezertifikacije zemljišta i suše. Poslednji akcioni plan je istekao 2019. godine. Tako da u ovom momentu nemamo važeći akcioni plan u tom smislu, iako smo u obavezi da kao punopravna članica te konvencije imamo i relevantni akcioni dokument i u ovoj oblasti. Ovo je jako važno jer erozija ili degradacija zemljišta se smatra problemom u mnogim planinskim oblastima, generalno u regionu u kojem mi živimo, dakle u regionu Zapadnog Balkana, pa samim tim i u ovom alpskom regionu Crne Gore, dakle u našem planinskom regionu. Budući da vjerujem da sam malo već prekoračila vrijeme i preskočit ću neke dijelove koje sam također željela da saopštim vezano za to koje bi koristi i benefite poljoprivrednicima, poljoprivrednim proizvođačima, pa samim tim i cjelokupnoj našoj državi trebalo da donese primjena cjelokupne ove pravne tekovine Evropske unije u oblasti poljoprivrede, zaštite životne sredine, dakle povezivanje te dvije oblasti, prije svega kroz ozelenjavanje zajedničke poljoprivredne politike i eliminisanje štetnih subvencija koje se dodjeljuju pojedinim poljoprivrednim proizvođačima, na čemu Evropska unija snažno već godinama, da ne kažem decenijama, insistira, ali svakako neke od ključnih prednosti koje bi primjena cjelokupne te nove pravne tekovine trebalo da donese jeste rast produktivnosti rada, rast prihoda poljoprivrednicima, a nama kao stanovnicima Crne Gore svakako bi trebalo da donese dodatne zdravstvene koristi, konzumaciju tradicionalne, autohtono proizvedene, zdrave i cjenovno pristupačne hrane. Svakako za to su potrebne velike reforme poljoprivredno-prehrambenog sektora i ostvarivanje te kompatibilnosti organske poljoprivrede i upravljanja zemljištem uz svakako standarde zaštite dobrobiti životinja i zdravlja bilja. Na samom kraju, nešto na što bih se osvrnula, tiče se upravo ovog praćenja zagađenja zemljišta ovdje kod nas u Crnoj Gori. Vidjeli smo sad prezentaciju vezano za prisustvo teških metala, pahova i tako dalje u zemljištu na teritoriji opštine Pljevlja, dakle u blizini rudarsko-energetskih postrojenja koje su decenijama zagađivale ne samo zemljište, već i ostale segmente životne sredine. Nažalost, monitoring prisustva opasnih i štetnih materija u zemljištu u Crnoj Gori je tokom protekle više od 1 decenije pokazivao prisustvo pahova, teških metala i ostalih zagađivača ne samo u Pljevljima, već ovdje vrlo blizu nas u zemljištu koje gravitira kombinatu aluminijuma Podgorica, kao rezultat aluminijumske proizvodnje od 70. godina na ovamo. Zatim u zemljištu u blizini bivše željezare Nikšić. Ali ono što je problematika u Crnoj Gori jeste da praćenje zagađenja zemljišta otežava neadekvatan zakonodavni okvir. O tome je koleginica iz ministarstva pričala, jer izuzev poljoprivrednog zemljišta, za zemljišta druge namjene, industrijsko zemljište, dječja igrališta također su pomenuta, parkovi, stambene zone i tako dalje, ne postoje odgovarajuće zakonom propisane maksimalno dozvoljene koncentracije opasnih i štetnih materija, a što bi bez sumnje morali što prije da uskladimo sa zahtjevima prije svega Stokholmske konvencije o dugotrajnim organskim zagađujućim supstancama, POPS-ovima. Već sam pomenula dječje igralište. Mi smo prije nekih 10 godina imali vrlo alarmantne podatke vezano za prisustvo teških metala u dječjem igralištu u centru Tivta i tada je došlo do remedijacije tog zemljišta kako bi se svi ti zagađivači uklonili, jer je konstantni monitoring iz godine u godinu prikazao prisustvo teških metala na lokalitetu gdje se upravo nalazi najosjetljiviji dio naše populacije, već je
profesorica Đurović pomenula koliko jedno dijete mlađeg uzrasta može grama zemljišta na dnevnom nivou da unese u svoj organizam. U svakom slučaju, i to mi je zaista finalna rečenica ovog izlaganja, završit ću na sličan način na koji sam počela. Dakle, ono što treba razumjeti i shvatiti jeste da kada investiramo u zemljište, investiramo u naše zdravlje. Drugim riječima, vođenje računa o zdravlju zemljišta jeste dobitna kombinacija, dakle win-win situacija i za ljude i za planetu. I da bih dala osvrt, kao što sam obećala na to, da li smatram je li zemljište obnovljiv ili neobnovljiv prirodni resurs, samo ću citirati američkog pisca i humoristu Marka Twena, koji je negdje s početka, odnosno kraja 19. vijeka rekao: kupite zemljište jer se ono više ne proizvodi. Tako da moj stav po pitanju toga gdje treba klasifikovati zemljište jedan više nego očigledan. Ja vam se najtoplije zahvaljujem na pažnji i svakako tu sam otvorena za sva pitanja, komentare i sugestije. Hvala još jednom.